Dragi moji učenici osmih razreda, evo nas ponovo u našoj nastavi geografije. Prije nekoliko naših susreta ili bolje rečeno gledanja u ovoj perspektivi domaće zadaće, počeli smo priču o jednom geografskom prostoru koji se zove Okeanija. Mi ga naravno podrazumijevamo kao neku kopnenu masu dominantnu, ali već vidite iz pojma Okeanija da se radi o geografskom prostoru da je apsolutno i to dva, Indijski i Pacifički okean, dominiraju. U okviru Okeanije pričali smo o jednoj državi koja je tu najveća, pa evo, možda ćemo biti malo i geografski bezobrazni, pa reći i najpoznatija. No, međutim, ovdje se nalaze i neka druga geografska prostranstva koja sigurno u okviru Okeanije mi, djeco, trebamo spomenuti. Okeanija u stvari predstavlja čitav niz otošnjih skupina, a otošnje skupine se zovu arhipelag. Ovdje se nalaze tri velike otošnje skupine. I naša priča će malo biti o njima, a nakon što nabravimo te tri otočne skupine, našu lekciju ćemo posvetiti jednoj državi za koju nadam se ipak da ste neke stvari čuli. Zove se Novi Zelanda. Prvo, dakle, da krenemo sa te tri podnavode znake otočne skupine ili ta tri arhipelaga. Ako pogledate na ovoj karti, sjeverno i sjeveroistočno od Australije, vidjet ćete čitav niz otoka koji se zovu Papua, Solomonovi otoci ili, recimo, Fiji ili, recimo, Vanuatu. To su otoci koji se nazivaju Melanezija. Melas, crno, nezos, otok. Dominantno stanovništvo ovde pripada toj autohtono, naravno, pripada negroidnoj ili crnoj rasi. Mnogi će vam pričati o tome kako su ovdje živjeli i neki kanibali. Čak postoji neka priča da su i dan danas tamo, ali nećemo o tome. Ali napomena da prije otprilike 500 godina na Filipinima neki ovdašnji narodi su pojeli onog Fernanda Megeljana, čovjeka koji je vama ostao upamćen kao prvi čovjek koji je oplovio svijet. Upravo je li, od 1519. do 1522. godine. Drugu skupinu otoka ne vidite na ovoj karti. On se nalaze sjeverno od ovog prostora. Tu skupinu čine mali otoci, podatli naziv Mikronezija. Neki od tih otoka su poznati iz sasvim drugačijih geografskih uh, karakteristika. Na primjer, Marijanski otoci, jer je tu najveća dubina na svijetu Marijanska brazda. Ili recimo tu se nalaze Maršalovi otoci ili recimo otok Guam, pa čak u Mikroneziju djeco ubrajate i Havaje. Čitav niz ovih otoka nalazi se pod nečijom, kako to geografi kažu, vi zaboravite ovaj izraz, političkom jurisdikcijom. Najpoznatije svakako vam je priča o Havajima, koji su stvari 50. savezna država Sjedinjenih američkih država. I na kraju još jedna skupina otoka koji se nalazi istočno, ili evo ako hoćete desno od ovoga što vi vidite na karti, to je skupina gdje ima više otoka, a poli znači i više, pa tu skupinu otoka zovete polinezija tu se nalaze neki otoci koji su opet poznati iz drugačijih razloga, recimo ekvatorijalni otoci ili recimo tu se nalaze Kukovi otoci. James Cook je dobro poznata istorijska ličnost. A možda najpoznatija otočna skupina koja se tu nalazi je Rapa Nui ili takozvani uskršnji otoci. Dobili su naziv uskršnji zato što su otkriveni, jeli, naravno u periodu tog kršćanskog blagdana, ali Rapa Nui je njihov originalni naziv poznati po onim velikim kamenim, gotovo pravokutnim glavama koji se nalaze na tim otocima. Naravno, u okviru Polinezije spada i jedan dio koji i dan danas kontroliše Francuska, jedan jedna fina turistička zona, pa mi kažemo Francuska Polinezija. Od svih e, apsolutno otoka u Francuskoj Polineziji, vama je svakako, djeco, nadam se, najpoznatiji otok e, Tahiti. E, no, međutim, priča o ovim otocima, je, evo, kratka, mi ćemo se provaciti na možda najpoznatiju otočnu skupinu koja naravno čini i jednu političku utvorevnu i jednu državu u okeani. To je država koja se zove Novi Zeland. Prvo da objasnimo sam naziv. Da, kako u engleskoj terminologiji mjesto novi oni kažu nju, ali taj dio nam nije bitan. Prepoznajte ovaj izraz Zeland ili hajmo ga čitati kako treba germanski Sealand. Zjeland što bi rekli nizozemci. Dakle, kopno na moru u bukvalnom prevodu, za vas koji učite recimo bilo kakav germans, njemački jezik, svakako znate da Z znači ili jezero ili more. Inače, originalna religija Sjeland nalazi se u uh, nizozemskoj. Ova otočna država, dakle ovaj arhipelag, zauzima površinu od otprilike 270.000 kvadratnih kilometara. To znači, djeco, da je otprilike pet puta veća od Bosne i Hercegovine. Ali ono što je zanimljivo da ima relativno mali broj stanovnika na tu površinu. Ima stanovnika od prilike kao Hrvatska, nešto malo više od 4 miliona. Jasno je zašto izolacija, priroda, planinski masivi i slične stvari su uvjetovali zašto je broj stanovnika manji. I onda dobijete gustinu naseljenosti koja je daleko od nekog, recimo, evropskog prosjeka koja podsjeća mnogo više na neke pustinske pejzaže. Naseljenost je samo, napominjem samo, 15 stanovnika po kvadratnom kilometru. Ova država ima znakovita obilježa pod navode znake. Ako pogledate zastavu, bit će vam slična australskoj zastavi. U gornjem lijevom čošku opet će biti britanska zastava sa ona dva klasična križa Velike Britanije, ali na zastavi ćete vidjeti i četiri zvijezde južnog križa, sazvježdja naravno Uh, Južnog križa, za razliku od Neustralije koja ima još neke dodane zvijezde. Ali napominjem, možemo reći ličih zastava. Kada pogledate grb Novog Zelanda, onda vidite uh, jednu interesantnu stvar. Da zanemarimo sve one stvari koje su na grbu, najzanjivije vije, to što je jedna bijela djevojka i jedan maorski ratnik na tom grbu. I u mnogome uh, sam taj grb govori kakva je u stvari djeco historija ovog prostora. Evo od kada bismo pričali o istorijskom nastanku današnjeg Novog Zelanda, kratki jedan pregled, tamo negdje od 11. do 13. stoljeća ovdje je počelo doseljavanje naroda kojeg mi zovemo Maori. To je čitav niz razoraznih plemena koji se zbirno evo, spadaju u tu kategoriju Maura, danas čini od pridike oko 15% ukupnog stanovništva Novog Zelanda spadaju pod navodne znake u negroide, odnosno u crno stanovništvo. Oni su ovdje živjeli, reći ću, sami sa sobom kao klašni polonezijci sve do sredine 17. stoljeća, kada je ove otoke otkrio Abel Tasman, a značajne promjene u ovom društvu su se dogodile tek 1759. kada je na ove otoke, slično kao je u Australiji, došao britanski moraplovac James Cook. Novi Zeland je duži vremenski period bio samo u stvari sastavni dio australske kolonije Novi Južni Vels, nije bio neovisna a, država. A, sredinom a, 19. stoljeća Maori su počeli jedan ustanak Prvo su zvali Engleze da im pomognu u borbi protiv Francuza, pa kada su ih Englezi okupirali, onda su i s njima imali problema. I taj ustanak je u stvari omogućio nastanak, hajde da reći, moderne današnje države, Novi Zeland, gdje maori imaju mnogo veća prava nego što su, recimo, aboridžini imali u Australiji. A kakva je u stvari priča o Novom Zelandu, najbolje govori podatak o tome da su 1893. godine upravo Novi Zeland prvi ženama dao pravo glasa. Ako vam kažem da je jedna Švicarska to uradila tek prije 45 godina, onda je jasno koliko je Novi Zeland u demokratiji ispred. Čak i današnja premijerka Novog Zelanda, dok sam rekao premijerka, jasno vam je, je osoba ženskog spola. Nije to tako česta pojava uh, u uh, politici. Danas Novi Zeland je član Commonwealtha, odnosno Britanske zajednice naroda. Vi tamo stvari djeco kad zagooglate napiše da kraljica Novog Zelanda je Elzabeta II. Je li to je Britanija ima taj pod navodne znake dominion. Posebno se to odrazilo u učešću novozelandskih momaka u Prvom i u Drugom svjetskom ratu, naravno pod britanskom kronom i pod britanskom zastavom. Malo o geografskom položaju Novog Zelanda. Naravno, ovo je država na južnoj hemisferi koja leži između otprilike 34. i 47. stepena južne geografske širine. Novi Zeland se poprilično približio tom antarktičkom, da ne kažem, polarnom prostoru u svom u južnom dijelu, mada mi Novi Zeland ne zamišljamo kao prostor gdje potencijalno ima, pod znake, nekog leda. E, u odnosu na nas, kad govorite o geografskoj družini, možda bi najidealnije bilo reći da je Novi Zeland u odnosu na nas plus 11 sati. Pa gotovo da je kontra ovaj, dan i noć na Novom Zelandu u odnosu na nas. Jeli, e, Evo sada dok vi gledate domaću zadaću, kod nas je 13 sati i u Novom Zelandu je ponoć, odnosno već počinje novi dan. Ono što je najvažnije za geografski položaj Novog Zelanda u stvari su dva velika otoka. Zovu se... Lako ćete zapamtiti sjeverni otok i južni otok od većih otoka ja bih ovdje izdvojio još Stuartov otok, ali on je mnogo manji od ova dva spomenuta, sjeverni 115 i južni 140.000 kvadratnih kilometara, već vam govori da su to dva najveća geografska prostora otoka. Inače za ove otoke Maori kažu Aera Taora, odnosno njihov naziv za Novi Zeland što znači zemlja gustog bijelog oblaka u nekom prevodu. Kada bi pričali o prirodnim odlikama, moramo tu podijeliti priču na, na sjeverni i južni otok. Sjeverni otok je uglavnom Brežuljkasto-Planinski, visine koje dominiraju dominiraju od, od 800 do 1000 metara, najviši dijelovi do 1600 metara. No, međutim, na ovom otoku zbog tektonike postoji brojni vulkani i ono što je možda još zanimljivije, Geziri. Ako ste gledali neke filmove tipa jeli, Hobbit, uglavnom su snimani u tom pejzažu Novog Zelande i upravo u tom elementu, odnosno Novi Zelande je jedan od država koji je poznat pod Gezirima. Rua Pehu je recimo poznati vulkan, no, međutim, interesantniji su nazivevi Gezira, A nemojte se ni čuti da zapamtite poluhu Vajdanga i Vakerevareva. Ono što je opet interesantno, maorski su nazivi na u našem jeziku. Ja samo znam prevest poluhu, znači štrcaljka. Inače, Novi Zeland je poznat što ima jedan geografski pojam od 83 slova. Nema potrebe da ga izgovaramo, niti ga uopće znam izgovoriti. Nisam siguran da ga maori uopće znaju izgovoriti. Na južnom otoku reljef je malo drugačiji. Ovdje se nalaze takozvane Novozelandske Alpe, planinski masiv koji ide iznad 3000 metara nadmorske visine. Najviši vrh Novog Zelanda zove se Mont Cook, dobio ime po Jamesu Cooku, 3764 metra visine, eto malo niži od recimo onih europskih Alpi. Ako pogledate na kartu, vidjet ćete da postoje uz zapadnu istočnu obalu i malo te zelene boje. Sa zapadne obale je to prostor Westland Nizije, a sa istočne obale Nizija se zove Canterbury. Tu ima i nekih tih riječnih tokova koji služe naravno za navodnjavanje agrarnog prostora. Generalno, Novi Zeland ima geotektonskih problema pod navode znake zemljetres i vulkanske erupcije su česte pojave. Nije baš kao u Japanu, ali postoji jedan razlog zašto je to tako. Naime, indo-australska ploča kreće se, odnosno, kreće se ka Južnoj Americi i podlači se pod pacifičku tektonsku ploču i iz tog razloga dolazi do Stala geografija zovu subdukcija, odnosno podlačenje. Zbog toga dolazi do rasta planina, a posljedica tog rasta planina su i česte vulkanske erupcije i, naravno, zemljotresi. Dakle, i Novi Zeland spada ono, djeco, što ste učeli, takozvani vatreni pojas Pacifika. Klima je raznovrsna. Dominira tašno okeanska klima i to je apsolutno normalno. Trebalo bi da dominiraju ti umjereni klimati sa okeanskim utjecajem, no međutim u priobalju. Vi kada se pomirite malo u planinsku zonu, već ulazite u takozvane šumske, planinske, alpske klimate. Čak neki dijelovi Novog Zelanda su prostor gdje se snijeg i led ne otapaju. Na Novom Zelandu nalazi se jedan od najdužih lednika glečera svijeta. Zove se... Tasmanov lednik. Taj Tasmanov lednik je dug čak 27 km, ne znam kako bi komparirao zračne linije od Sarajeva recimo do Tarčina. Dakle, ogroman lednik, mnogo duži recimo od Aleča, najdužeg lednika u Europi. U južnom dijelu Novog Zelanda već se javlja subpolarni klimat, dakle prostor gdje povremeno čak i pingvini dođu Ne vidite, djeco, na ovoj karti, a prepostavljam da znate, južno od ovog novog zelandskog prostora nalazi se taj čuveni Antarktik, odnosno ta, to najjužnije kopno. I ovdje ima dakle i nekog tog subpolarnog utjecaja, kao što i na krajnjem sjeveru, djeco, naravno, ima subtropskog utjecaja. Pa, zahvaljujući raznolikosti klima, raznolika je dakako i vegetacija, Inače, to je mnogo me pomoglo Novom Zelandu da razvije prije svega agrarnu i stočarsku djelatnost. Kada govorite o hidrografiji, možda su uzone i Postoje, jeli najzanimljiviji su nazivi nekih hidrografskih objekata. Tako vam kažem da je jedna od najdužih rijeka Vajka, Vajkato ili recimo Tuki Tuki. Ubijeđen sam da ćete teško zapamtiti ove nazive. Ali najpoznatije je jezero opet će vas nažalost asocirati na nešto iz našeg jezika, ali nema naravno veze s tim. Jezero je otprilike površine naše je buškog jezera zove se Pukaki. Sva je, ovaj, sve rijeke naravno imaju ogroman hidroenergetski potencijal jer radi se o rijekama brzog toka, ali najduža rijeka je jedva nešto preko 400 km. Dakle, inače, dužinom rijeke u Novom Zelandu možete komparirati sa recimo rijekama na ovdašnjem prostoru. Od društveno geografskih odlika treba istaći možda neke odlike Evo, ne znam, neka bude prirodni priraštaj od 7 promila, brzo raste novozelandsko društvo, ali nema neku osnovu. Jeli? 14 natalitet, 7 mortalitet. Relativno nizak mortalitet. 79 godina žive u prosjeku. Ko to dominira na Novom Zelandu? Pa preko 80% stanovnika su europeidi. Mahom su to potomci britanskih naroda, ako tako smije reći, jel englezi, škoti, velšani i ilci, ali ima tu i drugih evropljana, a otprilike 15% stanovnika čine uh, maori. Uh, dominira anglikanska crkva svakako uh, sa preko 40%, ima i katolika oko 16%, ali čak 27% stavnika su agnostici, ateisti, a maori koji aktivno pričaju maorski jezika, ima i negdje, kažu, 150.000, uh, imaju neke totemističko-animističke religije koje možda iz naše perspektive uh, nam nisu uh, najjasnije a Maori evo, da, da biste mogla možda mogli naučiti najlakše o njima kakva je to kultura pogledajte nekad za YouTubeajte izvinite na izrazu ples haka njihov ratnički ples koji izvode sada pred neke sportske manifestacije To onako zna strahobalno izgledat, ali bukvalno oni u tom plesu govori udarite ruku u ruku, udarite rukama u noge, samo naravno njihov jezik nema veze s našim, pa, pa zvuči kao da nas pod navodne znake prepadaju. Služilo je kao ratnički ples, a sad služi kao ovaj, predigra a, neke sportske manifestacije. Zanimljivo kao a, britanska kolonija, da kako ragbi je nacionalni sport, Novi Zeland je više suki svjetski prvak u ragbiju. Njihova ragbi reprezentacija zove se All Blacksy. Kad možda bismo još mogli nešto o privredi, 24.000 dolara po glavi stavnika američkih, ali interesantno postoji i valuta službena koja se zove dakako novozelandski dolar. Osim proizvodnje žitarica, vrtlarstva i modelno doba vinogradarstva, prije svega je Novi Zeland poznat po ovčarstvu i govedarstvu. Sa 46 miliona ovaca i 9 miliona goveda, Novi Zeland je spektakularan obzir na broj stanovnika. Pa zamislite vi da na svakog stanovnika dolazi 11 ovaca. I prvi je u svijetu po izvozu ovčijeg i janječijeg mesa ili recimo treći u svijetu po izvozu vune. U drugoj polovini 20. stoljeća u Novom Zelandu došlo je do značajnog razvoja i industrializacije. Naftni šokovi 70. godina napravili su određen problem. Najveći problem u Novozelandskoj privredi u stvari je napravila ulazak Velike Britanije u Europsku uniju 73. godine tada je Novi Zeland izgubio iznimno značajno tržište. Jer osim te geopolitičke veze svakako postoji i određena ekonomska veza. U modernu doba Novi Zeland malo destriktivno ukida ove elemente useljavanja pa radi nešto što, što možemo zvati uvoz jeftine, ali kvalitetne radne snage. Prije svega inženjera, profesora, ljekara, recimo iz nekih azijskih država, ali i iz Europe. Novi Zeland svakako zbog svojih prirodnih ljepota spada u red onih država koje zasigurno treba naučiti ili nešto o, o njima izvinite djecu na izrazima, googlati, youtubeati i slične stvari. Nadam se da biste i bez ove domaće zadaće i bez ove naše geografske priče vi svakako uh, pričali nekad i, i učili nešto o, o Novom Zelandu. Nadam se da se zadovoljni sljedeći put pričamo o nekim polarnim oblastima. Uh, čuvajte se, moji osmaci, i prevedite s uspjehom ovu školsku godinu kraju. Sretno, dječice!